Dobrodošli u još jedno izdanje emisije 7 NS dana. Moje ime je Tatjana Grubač. Pogledajte događaje koji su obeležili proteklu nedelju. Prema podacima Crvenog krsta Vojvodine, iako se broj stalno smanjuje, u prihvatnim centrima još uvek je smešteno 219 ljudi evakuisanih iz poplavama ugroženih područja. Najveći broj je u Šidu, zatim u Zrenjaninu i Rumi, dok je u privatnom smeštaju nešto više od 3800 osoba. Iz Vojvodine je u druga područja u Srbiji tokom proteklih nekoliko nedelja upućeno više od 850 tona pomoći. U Novom Sadu pomoć je prikupljena na više od 200 punktova, dok je više stotina šlepera sa namirnicama, vodom i hranom za bebe, kao i svim drugim neophodnim stvarima, upućeno u poplavljena područja. Treba reći i to da je više hiljada Novosađana aktivno učestvovalo u odbrani od poplava na nasipima u svim ugroženim delovima naše zemlje. Na današnjoj sednici Pokrajinskog štaba za vanredne situacije konstatovano je da je uspešno završen povratak preventivno evakuisanih bolesnika u bolnicu u Sremskoj Mitrovici. U Sremskom okrugu stabilizuje se i stanje sa sanacijom seoskih vodovoda, tako da se očekuje prema preliminarnim rezultatima Zavoda za javno zdravlje koji kontrolišu vodu da će do kraja nedelje iz njih ponovo moći da se koristi voda za piće. Svi putevi prvog i drugog reda u Vojvodini su prohodni za dvosmerni saobraćaj. Prema prvim procenama Državne komisije, šteta na putevima Novi Sad-Ruma preko Iriškog Venca, na putu Novi Sad-Inđija preko Banstola i na putu Novi Sad-Beočin kod Rakovca iznosi ukupno 55 miliona i 400 hiljada dinara. Zbog poplava koje su zadesile našu zemlju, otkazan je veliki broj turističkih aranžmana. Po preporuci Ministarstva turizma, turističke agencije će novac u potpunosti vratiti stanovništvu iz ugroženih područja i onima koji učestvuju u saniranju štete od poplava. Za ostale važe opšti uslovi putovanja koji su uglavnom po jutinim standardima. Prema procenama turističkih agencija, barem što se tiče prolećnih aranžmana, ovogodišnji gubici će iznositi preko 50%. Otkazan je veliki broj rekreativnih nastava i ekskurzija, kao i letovanja za Grčku uplaćenih od decembra prošle godine. Imamo dosta otkaza sa teritoriji područja Lazarevca i Obrenovca, znači to je izraženo krizno područje. To su klasični, znači porodični aranžmani i sindikalne organizacije sa kojima imamo potpisan ugovor za izvođenje, znači, programa letnjih aranžmana, letovanje za njihove članove sindikata. Prema preporuci turističke organizacije Juta, turističke inspekcije i Ministarstva turizma, turističke agencije će u potpunosti vratiti novac stanovništvu iz ugroženih područja, zdravstvenim radnicima jer ne mogu da koriste odmor do 15. juna i licima koja su raspoređena u kriznim područjima kao što su vatrogasci. Preporuka i turističke inspekcije i Ministarstva turizma da im se u potpunosti vrati uplaćeni iznos aranžmana i da im se, znači, prihvati otkaz aranžmana bez zadržavanja bilo kakvih sredstava. Po zakonu o turizmu i, znači, po tom delu, apsolutno svaka agencija bi trebala da zadrži manipulativne troškove koje su proizašle, znači, prilikom sklapanja tog aranžmana, ali zbog ovakve situacije preporuka je da se kompletan iznos vrati, što mi normalno i tako postupamo. U slučaju otkazivanja aranžmana zbog zemljotresa ili druge elementarne nepogode u zemlji, putovanja u turističkim agencijama navode da će novac biti vraćen samo ukoliko je vanredno stanje proglašeno na izabranoj destinaciji. Pedeset deveto Sterino pozorište ulazi u običajeni festivalski ritam. Okrugli sto kritike koji vode Ana Tasić i Svetislav Jovanov razmatrao je domete predstave koje je otvorila pozorište Unosno mesto Ostrovskog u režiji Egona Savina, koji ovim projektom učestvuje po 25. put na festivalu. Naslov drame Ostrovskog je Unosno mesto. Imali eksplicitnijeg naslova? Scenografija Miodraga Tabačkog također je eksplicitna, u fokusu stoji rublja i sve se u drami Ostrovskog vrti oko novca i pohlepe. Iako smo mi u kostimu, iako smo epoha, ali način kako je rađeno, kako je čitan komad,
je toliko tačan iznutra da on u stvari pogađa ovo vreme. I ljudi se prepoznaju. Do novca i lagodnog života ne dolazi se poštenim radom, niti bilo ko to može sebi da priušti od plate. Nije adekvatno plaćen naš rad da bismo imali i mir i da bismo imali razvoj. I zbog toga ljudi pribegavaju nekim sredstvima da bi obezbedili varijantu svoje deci i malo želja sebi. I to je opasna stvar. Jer društvo koje na to računa, ono ulazi karakterom u mito. Korupcija, mito, kreduckanje i krađa, udaje i ženitve iz interesa i za interes su prihvatljivi i stalni od vremena Ostrovskog do vremena našeg. Svi su likovi ovoj drami pohlepni, čak i mladi revolucionar Žadov. Svi su ogrezli u kriminal. I da citiramo neizbežnog Gogolja, ne krivi ogledalo ako ti je lice ružno. Unosno mesto je priča o ružnom licu društva, ogrezlom u korupciju i nemoral, a dešava se i tu oko nas. Ovogodišnji poljoprivredni sajam okupio je 1500 izlagača iz 60 zemalja. Prodato je oko 70.000 karata, deo prihoda doniran je fondu za nastradale od poplava. Strah od poplava koje su zadesile Srbiju donele su osiguravajući kući Delta Generali ugovore u vrednosti od 50 miliona dinara, što je rekord. Prema preliminarnim procenama, ova kuća ima da isplati 4 miliona evra na ime štete koje su poplave nanele. Osim uspešne saradnje zemlje partnera ovogodišnjeg sajma, Kraljevine Holandije i Srbije, ova zemlja izdvojila je 500.000 evra nepovratne pomoći za stradale u poplavama. Pored toga i polovina prihoda od imenovane nove sorte ruže Novosađanka biće uplaćena u humanitarne svrhe. Kao što je naš ministar inostranih poslova, gospodin Timmermans, rekao, Holandija namenila 500.000 evra pomoći regionu oštećenom u poplavama, ali ne samo u novcu, nego su došli stručnjaci iz oblasti vodoprivrede. Interesovanje za organsku proizvodnju bilo je znatno veće nego prošle godine. Osim posetilaca iz Srbije, izložbu su videli i mnogi potencijalni partneri iz inostranstva. I jeste organska proizvodnja veliki potencijal poljoprivrede Srbije, ali moramo naravno tu još dosta radimo, pošto je ipak površine pod koje su pod konverzijom ili pod organskom proizvodnjom su relativno u Srbiji još male. Zbog poplave su izostali tradicionalno najbolji uzgajivači goveda, ali je ipak na izložbi stoke izloženo oko 1300 najreprezentativnijih grla iz domaćeg uzgoja. Ove godine Novosadski sajam imao je humanitarni karakter. Novosadski sajam je na račun vlade Srbije uplatio 2 miliona dinara i zaposleni, gotovo svi zaposleni nekih 6 ljudi nije učestvovalo u toj akciji da se uplati po jedna dnevnica na račun takođe vlade Srbije kao pomoć radnika sajma i sindikat Novosadskog sajma uputio pomoć u vidu pelena i dečije hrane takođe. Novosadska kompanija Agropanonka MTZ Finke prodala je više desetina traktora. Agropanonka je inače ove godine poklonila dva Belarus traktora dobitnicima nagradne igre Miroslavu Daničiću i Vasi Lazinu. U Novom Sadu na Filozofskom fakultetu otvoren je Konfučijev institut. Početni budžet za osnivanje ovog instituta je 150.000 dolara, a cilj je promocija kineskog jezika i kulture te širenje svih vrsta saradnje između Srbije i Kine. Na Filozofskom fakultetu se već 4 godine izučava kineski jezik, te je na inicijativu Kineske ambasade ovom fakultetu predloženo da se otvori Kineski kulturni centar. Preko 460 instituta Konfučije radi u Evropi i ovaj centar naravno funkcioniše uz pomoć Kineza. Imamo kineskog direktora, gospodina Džao, i za sada 3 kineske lektorke i naravno da planiramo da proširimo to i na naše sugrađane koji su završili sinologiju i koji će nam pomagati da u sledećem koraku otvorimo, nadam se, departman za sinologiju ili izučavanje kineskog jezika, kulture i književnosti. Na Filozofskom fakultetu se već 4 godine izučava kineski jezik, te je na inicijativu Kineske ambasade ovom fakultetu predloženo da se otvori Kineski kulturni centar. Konfučijevi instituti mogu da se uporede sa Goethe institutom, Britanskim savetom ili Francuskom alijansom, ali za razliku od ovih organizacija, sedište im je u okviru univerziteta. Kao partner Novosadskom univerzitetu predložen je Zhejiang univerzitet.
Mi smo predstavnici Zhejiang poljoprivrednog i šumarskog univerziteta, koji je sveobuhvatni univerzitet, ali je akcenat na poljoprivredi i šumarstvu. Ne samo da će Confucius institut poslužiti za učenje i promociju kineskog jezika, nego i kineske kulture, a verovatno i doprinati i razvoju širih odnosa između dva univerziteta. Mi očekujemo da ćemo u septembru mesecu imati sa predstavnicima, sa najvišim predstavnicima sistema visokog obrazovanja u Kini razgovore kako u Pekingu, tako i u Šangaju i Zhejiangu, i očekujem da ćemo na sličan način biti reprezentovani u Zhejiangu univerzitetu, ali i na drugim univerzitetima. Kao što sam rekao, sa University of Shanghai mi imamo potpisan ugovor o saradnji. Neke od naših kolega sa Donghua univerziteta smo izabrali kod nas za gostujuće profesore, a sa Wuhan univerzitetom razmena i nastavnika i studenata traje već dugo vremena. Početni budžet za osnivanje Konfučijevog instituta je 150.000 dolara. U aprilu je direktor Konfučijevog instituta Zhao Yohua sa još tri saradnice iz Kine počeo sa radom. Prevoz kućnih ljubimaca autobusima javnog gradskog saobraćajnog preduzeća Novi Sad nije dozvoljen. Iz Udruženja za zaštitu životinja i životne sredine PAN Novi Sad kažu da se vlasnici i ljubimaca koji nemaju auto svakodnevno susreću sa problemima prevoza. Zato se nekada desi da i piton naruči taksi. Za razliku od beogradskog GSP-a, gde je prevoz kućnih ljubimaca dozvoljen u određenim vremenskim intervalima, ukoliko visina životinje ne prelazi 40 cm, u prevozu gradskog saobraćajnog preduzeća Novi Sad to je strogo zabranjeno. Odlukom o javnom prevozu putnika u gradu Novom Sadu nije dozvoljen prevoz životinja autobusima gradskog prevoznika. Ova odluka usklađena je sa zakonom o drumskom saobraćaju i znači da čak i kućni ljubimci koji imaju određene transportere, odnosno kutije za prevoz, ne mogu da se prevoze u vozilima GSP-a. Dakle, ukoliko nemate sopstveni auto, jako je komplikovano držanje kućnog ljubimca, jer ga ni autobusima međugradskog saobraćaja nije moguće prevesti. Neki ljudi su sa svojim malim psima u transporterima uspeli da uđu, jer niko nije ni primetio da su uneli životinju, ali ovaj ostaje problem većih pasa i nekih mnogo većih od maksa, tako da to je jako nezgodno, jer ljudima uglavnom treba za te neke relacije do veterinara, eventualno možda do centra grada ili tako. Ipak više taksi udruženja pruža tu uslugu, ali se u tom slučaju vožnja posebno doplaćuje. Dobar dan, da li prevozite kućne ljubimce? Da, to košta 200 dinara, usko. 3 minuta, 55. Milan Predojević kao taksista prevozi kućne ljubimce već 20 godina. Ipak prošle godine čak i Milana iznenadio je egzotični klijent. Najzanimljiviji slučaj prošle godine, kad sam vozio devojku što je nosila pitona oko sebe, ga je ispod jakne imala pitona, ali glava mu je virila i držala ga je za glavu. Vama to nije smetalo što se prevozi zmija u vašem autu? A u početku nisam ni video. Kad sam video, bilo je kasno i samo sam molio Boga da što pre završim vožnju. Brojnim članovima zakona se onemogućava promet životinje, pored ostalog njen utovar i istovar moguće je samo u objektima koji ispunjavaju veterinarsko-sanitarne uslove. Budući da javnogradsko saobraćajno preduzeće Novi Sad ne ispunjava zakonske uslove za prevoz životinja, to preduzeće ni ne može da pruža tu uslugu građanima. Informacione tehnologije su veoma korisne u savremenom životu. Ipak, ne tako retko, one se koriste i za ne tako zakonite radnje. U Srbiji ne postoji veliki broj sudskih veštaka koji su osposobljeni za ovu oblast. Istraživali smo kako sudski veštaci procenjuju da li je bilo modifikacija elektronskih uređaja i kako se video, audio ili GSP zapisi mogu koristiti na sudu. Cilj sudskih veštaka iz oblasti informacionih tehnologija je da utvrde činjenice u slučajevima kada se one koriste u kriminalnim delima ili kada je potrebno analizirati različite oblike elektronskih zapisa koji se koriste kao dokazni materijal na sudu. Popularno nazvan cyber kriminal, odnosno vršenje krivičnog dela uz pomoć računara, nije tako prefinjen kako se veruje. Trag uvek ostaje, pa tako i u ovom slučaju. Sudski veštak iz ove oblasti ima zadatak da utvrdi na koji je način učinjena zloupotreba, sa kog računara, lokacije i u koju svrhu.
Najčešći oblici tog kriminala su, kao što sam rekao, upad u sisteme banaka, uzimanje tuđih podataka, presretanje, zatim korištenje računara u različitim oblicima falsifikovanja, treći kršenje autorskih prava i četvrti koji je uzeo veliki mah, a to je posjedovanje distribucija dečijeg pornografskog sadržaja. U posljednje vrijeme sve se češće radi veštačenje GPS zapisa. To može biti vrlo korisno u slučajevima teških saobraćajnih nesreća, ali i prilikom određivanja brzine. Kod GPS je veoma bitno reći da je potrebno da veštaku dođe originalan fajl da se vidi da li se GPS nije modifikovao. Kao i svi ovi gore navedeni elektronski zapisi, sve je podložno falsifikovanju. Također i GPS fajl može da se modifikuje. Postoji softver da izmenite parametre da se vode vozio manje ili brže. Sad tu je stvar veštaka da dođe u posjed toga GPS fajla, da bi on ustanovio da li je taj fajl modifikovan ili ne. Ako dokaže da nije modifikovan, tada se on može koristiti na sudu kao dokazni materijal da je čovjek vozio onom brzinom za koju tvrdi da vozi. Kompjuteri i infotehnologija mogu se zloupotrebiti na razne načine. Od utaje poreza, prevara sa platnim karticama, pa čak internet piraterija. U našoj zemlji postoji svega nekoliko licenciranih sudskih veštaka za oblast informacionih tehnologija, ali kako saznajemo u udruženju Forenzika koje okuplja veštake iz maltene svih oblasti, građani su sve češće žrtve sajber kriminala i traže pomoć upravo veštaka informacionih tehnologija. Bilo je to sve što smo vam pripremili u ovom izdanju emisije. Mi se vidimo ponovo za tačno 7 dana, a do tada gledajte Novosadsku.